Ako je rampa spuštena, poljoprivrednici će znati da je vlaga zemljišta velika. Objasnile su Ivana Stojadinović i Jovana Nikolić, učenice osnovne škole 23. oktobar u Golubincima, koje su napravile zanimljivu maketu sistema za bezbednu obradu zemljišta, koje radi na prevenciji zaglavljivanja teške mehanizacije u blatu. Htjela sam da postignem da se uvijek više ne troši gorivo i ne glavi se u njivi usled prevelike vlažnosti. Imamo dva eksera u njivi. Sad, crvena i bijela žica, oni su spojeni sa mikrobitom koji je programiran da meri vlažnost zemljišta. Šalju signal mikrobitu i on meri vlažnost zemljišta tako što ako pokaže iznad 1000, rampa će se spustiti, ako manje, onda će rampa ostati podignuta. Projekat je realizovan u okviru aktivnosti iz obogaćenog jednosmenskog rada. Sadrži dve aktivnosti iz dve oblasti, muzičku kulturu i informatičko obrazovanje, a u okviru sekcije volimo da istražujemo i programiranje. Uspješno su realizovali dva projekta, Sačuvajmo zdravlje mačaka i maketu sistema za bezbednu obradu zemljišta koji se plasirao na državno takmičenje. Taj projekat makete sistema za bezbednu obradu zemljišta plasirao se čak i na državno takmičenje, znači između 200 projekata, upali smo u tih nekih prvih 20 projekata, dok je na regionalnom takmičenju iz programiranja na mikrobit uređajima naš tim maketa sistema za bezbednu obradu zemljišta osvojio 3. mesto. A tim koji je radio Sačuvajmo zdravlje mačaka je pohvaljen za originalnost i znači se pohvale žirija smo pokupili. Oslikavanje učionice su također radili učenici koji uspješno održavaju i akvarijum. U pitanju je pilot projekat Ministarstva prosvete uz podršku Školske uprave Novi Sad, koji traje već 3 godine. Deca se anketiraju sami prema svojim nahođenjima, prema interesovanju, opredeljuju se i cilj projekta je da konstruktivno, a opet nekako opušteno, kroz drugačiji pristup radu, učenju, provedu što više vremena u svojoj školi. Ove školske godine je bilo obuhvaćeno preko 150 učenika. Veliko je interesovanje i za sljedeću, tako da se od septembra mogu očekivati novi sadržaji i inovacije ovih kreativnih osnovaca.